U opštoj bolnici u Čačku leže tri pacijenta, dva sa teritorije grada Čačka i jedan sa teritorije opštine Gornji Milanovac. Za njih se osnovano sumnja da imaju upalu pluća izazvanu koronavirusom, saopštio je u toku prepodneva radni tim grada Čačka. Virusološka identifikacija je u toku i sa pacijentima se postupa u skladu sa preporukama, a stanje bolesnika, kako su preneli, u tom trenutku nije bilo kritično. Ambulanta Doma zdravlja, namenjena za postavljanje diferencijalne dijagnoze usled febrilnog stanja, počela je da radi na lokaciji ambulante Ljubić. U opštoj bolnici obezbeđeni su kapaciteti za funkcionisanje u vanrednom stanju i zbrinjavanje teže obolelih od koronavirusa. Lekova i drugog materijala, saopštavaju iz radnog tima, neophodnih za zbrinjavanje bolesnika ima dovoljno. U toku dana biće dezinfikovane sve površine zdravstvenih ustanova u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje. Tokom jučerašnjeg dana sve inspekcijske službe radile su na sprovođenju propisanih mera, svaka u svom resoru. Najviše nedoumica je bilo u vezi sa kretanjem građana u skladu sa novim merama vlade, pa je u tom smislu razjašnjeno kako da se postupa i kome da se obraća. Radni tim i gradonačelnik apeluju na sugrađane da se pridržavaju svih propisanih mera u cilju sprečavanja širenja bolesti COVID-19. Sve instrukcije i informacije o koronavirusu građani mogu dobiti pozivom na brojeve telefona koje vide na ekranu.